Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u petak nas očekuje prolazno na oblačenje koje će ponegde na severu usloviti slabu kišu. Vetar će biti slab i umeren severni i severozapadni. Najniža temperatura kretaće se od minus 4 do minus 1 stepen, a najviša dnevna od 6 do 9 stepeni. U subotu će biti promenljivo oblačno vreme, posle podne na jugozapadu i jugu umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Vetar slab i umeren, istočni i severoistočni. Najniža temperatura od minus 4 do minus 1 stepen, a najviša od 5 do 8 stepeni. Za nedelju se prognozira umereno do potpuno oblačno, na severu suvo, a u ostalom delu mestimično sa padavinama, u nižim predelima sa kišom i susnežicom, a u višim sa snegom. Vetar će biti slab i umeren, istočni i severoistočni. Najniža temperatura od minus 4 do 0 stepeni, a najviša dnevna od 4 do 8 stepeni. Profesor dr. Jugoslav Nikolić, direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u prognozi za period od 7. do 10. marta kaže: u ponedeljak i utorak pretežno oblačno sa mešovitim padavinama, kišom i snegom. U planinskim predelima povećanje visine snega za 5 do 10 cm. Sredinom sedmice umereno oblačno i uglavnom suvo, sa slabim jutarnjim mrazem i dnevnom temperaturom bez veće promene. Što se ostatka meseca tiče, profesor Nikolić objašnjava kakvi su to izgledi vremena pred nama, i to konkretno za period od 11. do 31. marta. Na oblačenja sa kišom mestimično ili lokalnim pljuskovima prognoziraju se oko 14. marta, u periodima od 16. do 21. i od 24. do 28. marta. Krajem druge i početkom treće dekade marta u jutarnjim satima je u centralnoj, južnoj i istočnoj Srbiji ponegde moguća i pojava kratkotrajne susnežice i snega. Na planinama iznad 1200 metara nadmorske visine padaće sneg uz povećanje visine snežnog pokrivača. Nešto intenzivnije padavine se predviđaju oko 17., 21., 24. i 27. marta, navodi on i dodaje. U periodu od 11. do 20. marta jutarnja temperatura vazduha imaće vrednosti u intervalu od 0 do 5 stepeni, u istočnoj i južnoj Srbiji od minus 2 do 2 stepena, po pojedinim kotlinama i na visoravnima jugozapadne Srbije i do minus 6 stepeni, a najviša dnevna uz povremena kolebanja od 8 stepeni do 12 stepeni u Vojvodini i zapadnoj Srbiji, početkom i krajem druge dekade marta i do 15 stepeni. Zatim u periodu od 21. do 31. marta jutarnja temperatura vazduha biće u intervalu od 1 do 7 stepeni, po pojedinim kotlinama i na visoravnima jugozapadne Srbije oko minus 3 stepena, a najviša dnevna od 10 do 16 stepeni, u zapadnoj i južnoj Srbiji i do 18 stepeni. Nikolić navodi da se ukupna količina padavina u periodu od 11. do 31. marta očekuje u intervalu od 20 do 40 mililitara, u brdsko-planinskim predelima lokalno i do 60 mililitara. Za kraj, kratak rezime profesora Nikolića je da će prvu dekadu marta obeležiti mala količina padavina i slab jutarnji mraz, a dnevna temperatura biće oko i malo ispod proseka, od 7 do 11 stepeni. Na planinama se očekuje zadržavanje snežnog pokrivača.